Uslov za početak građevinske sezone je raspisivanje tendera velike nabavke, to su uređenje rečnih korita, kolektor za pročišćavanje otpadnih voda i uređenje gradskih površina. To su veliki tenderi i smatram da će oni biti sprovedeni u zakonskoj proceduri koja je predviđena i da će građevinska sezona početi nesmetana. Mogu da iskažem sa te strane veoma veliku spremnost opštine da je u dosadašnjem nekom svom periodu po prvi put spremna sa projektnom dokumentacijom i imamo jednu pohvalu od Direkcije za vode, s obzirom da smo aplicirali kod njih sa projektom uređenja korita i kolektorom, da su nas pohvalili i rekli da će nam možda povećati sredstva za to što smo upotpunili dokumentaciju onako kako su oni tražili. Ovaj projekat uređenja gradskih površina podrazumeva i uklanjanje određenih objekata sa javnih površina. Opštinska inspekcija pripremila jedan program i on će biti sproveden u narednom periodu. Nema nikakvi, da kažem, strepni da neće građevinska sezona početi na vrijeme i da ono što smo govorili oko izgleda grada, da on od septembra, oktobra, novembra ne bude onakav kako smo mi zamislili. Veoma je važno na današnjoj sjednici savjeta da smo utvrdili rok za raspisivanje javnih poziva za lokacije na kojima je predviđena izgradnja fabrika i one će biti u kratkom periodu raspisane. Također raspisane će biti javni poziv za privatno partnerstvo za sportsku halu i za izgradnju sportskog centra u Dubovu. Pomoćnik predsjednika opštine zadužen za resor infrastrukture Mirfat Tahirović obavještava građane da će knjiga projekata izvodi strategije razvoja opštine do 2020. godine biti prezentovana građanima u ponedeljak u velikoj sali Doma kulture u 14 sati, pa poziva sva pravna i fizička lica koje interesuje kako će naš grad izgledati da dođu i prisustvuju prezentaciji.